Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite novosti televizije Prijedor, a ovo su najvažnije vijesti dana. U Prijedoru na snazi predizborna tišina. Služen parastos za 100 poginulih i preminulih rudara. U Srpskoj 10 preminulih, jedna osoba iz Prijedora. Prestižna nagrada kapetan Miša Anastasijević prijedorskom privredniku Goranu Bojiću. Brzom intervencijom vatrogasaca ugašena 2 požara. Završeno 20. seniorsko prvenstvo u šahu. Na snazi je predizborna tišina uoči sutrašnjih prijevremenih izbora za gradonačelnika Prijedora. Pravo glasa na prijevremenim izborima za gradonačelnika Prijedora ima 86.329 građana koji će novog gradonačelnika birati među 14 kandidata. Biračka mjesta biće otvorena sutra od 7 do 19 časova. Za potrebe održavanja prijevremenih izbora određeno je 130 redovnih biračkih mjesta i jedno biračko mjesto za glasanje na nepotvrđenim glasačkim listićima. Formirana su 3 mobilna tima i jedan poseban COVID-19 mobilni tim. Za posmatranje prijevremenih izbora u Prijedoru Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine je akreditovala 148 posmatrača Udruženja građana i 2 posmatrača OHR-a, dok je za akreditovanje posmatrača političkih subjekata za posmatranje rada biračkih odbora i Gradske izborne komisije nadležna Gradska izborna komisija Prijedor. Policijska uprava Prijedor formirala je štab akcije Izbori 2021. za sutrašnje prijevremene izbore za gradonačelnika sa ciljem očuvanja povoljnog stanja bezbjednosti i preduzimanja svih neophodnih mjera i radnji za nesmetano odvijanje izbornog procesa. Saopšteno je iz ove uprave. Lokacija za izdavanje ličnih dokumenata u sjedištu Policijske uprave Prijedor radit će i sutra od 7 do 19 časova, kako bi građani mogli ostvariti svoje biračko pravo uz odgovarajući identifikacioni dokument. U spomen kompleksu kod Rudničke direkcije u Prijedoru danas su položeni vijenci i služen parastos za poginule i preminule rudare. Po riječima Saše Kukolja, predsjednika sindikalne organizacije ArcelorMittala Prijedor, svake godine jedan dan posvećuju radnim kolegama koji su poginuli i preminuli. Parastos je služen za 60 radnika Rudnika željezne rude Ljubija koji su poginuli na ratištima od 1990. do 1995. godine, te za 40 radnika ArcelorMittala Prijedor, koji su preminuli od osnivanja ove kompanije 2004. godine do danas. Svake godine u okviru obilježavanja Dana rudara Svete Varvare, znači imamo jedan dan kada, komotno da kažem, se prisjetimo naših kolega umrlih i poginulih, znači dajemo njima počast taj dan, cijeneći ono što su oni dali najvrijednije, znači prije svega svoje živote, i ono što apsolutno zaslužuju da se ta tradicija nastavi ne samo ove godine, nego i narednih svih godina obavezno u tom kontekstu obilježavanja Dana rudara. Epidemiološka situacija u Srpskoj je stabilna i povoljnija u odnosu na prethodni period i kada govorimo o broju hospitalizovanih, istakao je za našu televiziju ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske. Alen Šeranić je naglasio da nije zadovoljan procentom vakcinisanih u Srpskoj, kao ni načinom na koji građani prihvataju vakcinaciju. Epidemiološka situacija u Republici Srpskoj trenutno je stabilna i povoljnija u odnosu na mart i april kad smo imali isti broj zaraženih, a veći broj hospitalizovanih pacijenata, istakao je ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske. Tad se broj hospitalizovanih kretao oko 1500 u Srpskoj, dok unazad mjesec-dva taj broj nije prešao 700, pojašnjava Alen Šeranić. Sa tog aspekta gledajući, situacija je stabilna i ono što je veliki izazov bio svakako i sada, a i prije, kako održati sistem zdravstvene zaštite, kako bi se pružila zdravstvena njega i zdravstvena usluga i po pitanju nekih drugih oboljenja našim građanima, što je vrlo teško i vrlo komplikovano kada imate zaraznu bolest i kada morate kontinuirati da radite trijažu i da građane, da tako kažem, u čekaonicama pokušate da razdvojite ili da napravite objekte koji će drugačiju kategoriju oboljelih da primaju. Što se tiče celokupne situacije, kažem, domovi zdravlja svakako odrađuju svoj dio posla, bolnice odrađuju svoj dio posla i ono što uveliko traje u Republici Srpskoj, gdje smo, mislim, i prvi u regionu krenuli sa tim aktivnošću, to je pulmološka rehabilitacija nakon preboljelog COVID-a, koja također traje jednim svojim tokom.
Jednom dozom vakcinisano je 39% građana Srpske, sa dvije 33%, a booster dozom 3% građana. Ovim pokazateljima nije zadovoljan ni resorni ministar, kao ni načinom na koji građani prihvataju vakcinaciju. Obzirom da dosta njih ima koji je ne prihvataju i koji ne znaju zbog čega je ne prihvataju, što je tako možda jedan apsurd, ali evo, naša obaveza kao Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite, obaveza Instituta za javno zdravstvo je da i dalje govorimo o tome, jer govorimo na bazi naučnih i stručnih dokaza. I to je ono što treba u ovoj situaciji da bude jedino relevantno, da određene insinuacije, pogrešne informacije, s namjerom ili bez, dovode ljude svakako u zabludu i da ne trebamo da budemo pobornici tih ideja. Ono što cijeli svijet govori, govorimo i mi. Na kraju krajeva preko 3 milijarde ljudi je vakcinisano u svijetu protiv ovog oboljenja i to je svakako jedan svrsishodan dokaz da ovo što činimo je dobro i da odluke koje donosimo treba da donosimo u tom pravcu. Govoreći o antivakserskom lobiju među zdravstvenim radnicima, Šeranić je pozvao sve zdravstvene radnike koji sumnjaju u vakcinaciju da nedoumice rasprave u okviru stručnih krugova. U Republici Srpskoj još 154 osobe su zaražene virusom korona, a preminulo je 10 ljudi. Podaci su Instituta za javno zdravstvo. U Prijedoru je zaraženo 8 osoba, a prijavljen je jedan smrtni slučaj. Najviše zaraženih i danas je iz Banja Luke, 32 ljudi. Ukupan broj hospitalizovanih u Srpskoj je 503, a na respiratoru je 51 osoba. Prijedorski privrednik Goran Bojić, vlasnik Inving kompanije, dobitnik je prestižne nagrade kapetan Miša Anastasijević. Ovo priznanje Bojić je dobio za preduzetnički duh, inovativnost, kreativnost i istrajnost da poslovne ideje konkretizuje i testira na tržištu. Od ideje do konačnog proizvoda put nije lak, a koga uspješno pređe i još pritom dobro posluje, ne može proći nezapaženo. Potvrđuje to primjer Gorana Bojića, vlasnika Inving kompanije, koji je dobitnik prestižne nagrade kapetan Miša Anastasijević. Za preko 20 godina razvili su 2000 proizvoda i sve ih ispitali u svojim laboratorijama, savladavši neophodne tehnologije, tako da nema pada u kvaliteti onoga što plasiraju na tržište u regionu. Da ulažemo u znanje, da ulažemo u razvoj, da ulažemo u osvajanje novih proizvoda, da ulažemo u budućnost i takvim stalnim, permanentnim radom, osvajanjem, ispitivanjem u laboratorijama Nikola Tesla, Mašinski fakultet Banja Luka, Elektrofakultet Banja Luka i tako dalje, mi smo svaki dan postajali sve bolji i bolji i definisali program razvoja, što je bio jedan od međukoraka ka osvajanju tržišta u oblasti u kojoj se mi danas bavimo. A to je proizvodnja visokonaponske, srednjenaponske i niskonaponske opreme. Bojić ističe da su u Inving Invest Inženjeringu od početka poslovali pozitivno, pored značajnih ulaganja u ispitivanje novih tehnologija i osvajanja proizvoda. U okviru Inving grupacije rade i kompanije BG Energo Team i EKP Elker. Naš sagovornik poručuje da se u privredi podrazumijeva dugogodišnji strpljiv rad, a kao rezultat dođe i priznanje. Važni su, kako kaže, i zaposlenici koji obavljaju odgovoran posao, od kojih izdvaja Petra Vidovića i svog brata Stojana Bojića. Mi smo ovde u toj nekoj našoj Inving Invest Engineering grupi napravili je tokom vremena tako što je od postojeće firme kupili smo Elker, koji je bio proizvođač jednog dijela osigurača i tako dalje, i to je bilo kada smo kupili jako mala proizvodnja i tako da je to bilo gotovo zanemarljivo. A onda tim stalnim radom, ulaganjem, prisustvom na tržištu, ispunjavanjem rokova i svega ostalog, uspjeli smo upravo da dođemo u tu lidersku poziciju u proizvodnji elektroopreme za prenos i distribuciju električne energije.
Goranu Bojiću priznanje je uručeno u Banja Luci na svečanosti koju uz podršku privrednih komora Srbije i Republike Srpske organizuje Media Invent. Mihajlo Miša Anastasijević bio je srpski titularni major, veliki trgovac, rodoljub, učitelj i dobrotvor. U Prijedoru je održano veče posvećeno Prijedorčaninu Dušku Radetiću, vrsnom harmonikašu, nadaleko poznatom u bivšoj Jugoslaviji po koncertima svog narodnog seksteta, čiji je rukovodilac ostao do smrti. Prijedorčanin Duško Radetić bio je urednik Radio Beograda, a tokom karijere sarađivao je sa nekim od najvećih imena narodne muzike. Čuven je po svom sekstetu u kojem su svirali Boki Milošević, Miodrag Jašarević i ostali poznati umjetnici. Osim narodne muzike, Radetićev sekstet svirao je i zabavnu, džez i klasičnu muziku, a snimili su veliki broj gramofonskih ploča. Po uzoru na njegov sekstet u Gradskom pozorištu sinoć je nastupio sekstet predvođen Slavkom Mitrovićem Caletom u okviru večeri posvećene Dušanu Radetiću. Ostavio je stvarno zaista vredna dela u arhivi Radio Beograda koji su i danas izazov za mlade muzičare i pevače. Mi ćemo večeras pokušati da malo izimitiramo taj sekstet Dušana Radetića. Sa mnom su ovde članovi Omladinskog narodnog orkestra koji su već bili Beogradskog omladinskog narodnog orkestra koji su ovde bili već nekoliko puta. Pa svakako da je čovjek bio vanserijski. Mladi ljudi ne znaju, oni to mere nekako drugačije, prosto zaboravljaju da vreme ide u napred i ne mogu da shvate da je to što je on radio bilo pre, ne znam, 20, 30 i više godina. Ali kad mi koji se time bavimo ozbiljno, ja koji sam proveo maltene ceo život u Radio Beogradu i čuvamo to nasleđe. Dio Caletovog seksteta je Prijedorčanin Marko Banjac koji je u Beogradu završio Fakultet muzičkih umetnosti za klarinet te master, a u Beogradskom omladinskom orkestru je od osnivanja 2017. godine. Duško Radetić je bio jedan od najvećih autoriteta u Radio Beogradu tog vremena, uz Maksu Popova, uz Đorđe Karaklajića i ostali, znači jedan od velikih urednika koji je bio, tako reći, strah i trepet za tadašnju mlađu generaciju, a današnje gigante, velikane poput Ljubiše Pavkovića, Branimira Đokića i ostali. Kolažni program u Gradskom pozorištu sastojao se iz više segmenata, osim koncerta, emitovane su audio i video izjave Radetićevih saradnika, poznatih estradnih umjetnika, te uz prateći tekst predstavljeni lik i dijelo ovog muzičara. Organizator ove večeri bilo je Prijedorsko udruženje za očuvanje tradicije. I kad u Beogradu, Radio Beogradu ili Radio Televizije Srbije kažete ime Dušan Duško Radetić, svi stanu mirno. Kod nas u Prijedoru sticajem okolnosti. Za Dušana Duška Radetića se ne zna dovoljno. Upravo zbog toga mi smo i htjeli da organizujemo jedno ovako veče, da tog čovjeka i takvog čovjeka izvučemo iz zaborava, predstavimo ga našim sugrađanima, jer Dušan Duško Radetić je biser u perjanici ljudi koji su se bavili prije svega recimo kulturom, ali zaista ljudi koji su ostali veliki trag u onome u čemu su se bavili. Veče posvećeno Dušku Radetiću sufinansiralo je Ministarstvo kulture i informisanja Vlade Republike Srbije. Brzom intervencijom prijedorskih vatrogasaca ugašena su dva požara u napuštenim stambenim objektima u Radničkoj ulici u Prijedoru. Požari su prijavljeni oko 10 časova, a ugašeni oko 11 časova. Na licu mjesta bili su i pripadnici policijske uprave Prijedor. Jutro su u 10.08 dobili smo dojavu o požaru dimnjaka na porodičnoj kući u ulici Radnička broj 13. Uputili smo jedno vozilo i tri vatrogasca spasioca. Međutim, samo minut nakon toga u 10.09 dobili smo dojavu o požaru kuće u istoj ulici, znači Radnička broj 14, gdje smo uputili drugo vozilo, odnosno još jedno vozilo i četiri vatrogasca spasioca, tako da možemo reći da smo na jednoj lokaciji ukupno imali dva navalna vozila i sedam vatrogasaca spasioca. Nakon što smo veoma u kratkom roku pogasili dimnjak, pristupili smo gašenju požara na stambenom objektu, odnosno na kući. Kao što vidimo, radi se o dupleks kući, prizemnom objektu koji je napušten. Uzrok požara je otvoreni plamen, odnosno otvorena vatra u jednoj od prostorija objekta koja se nakon toga proširila, zahvatila je plafon i zahvatila krovnu konstrukciju. Znači već u roku 10 minuta smo ugasili požar, pošto smo ugasili sa tri mlaza, požar je lokalizovan i podržavajući okolnosti je bilo što se razdilo o sandvič krovu, što nam je oduzelo malo vremena, međutim izbjegnuta je veća materijalna šteta i spriječeno je širenje požara. U nastavku sportske aktuelnosti.
Sara Ćimović, šahistkinja iz Broda i olimpijska reprezentativka Bosne i Hercegovine, pobjednica je 20. seniorskog prvenstva Republike Srpske u šahu u ženskoj konkurenciji, dok je u muškoj pobjedio Miodrag Savić, velemajstor iz Vrhnika koji je odbranio prošlogodišnju titulu i po 8. put postao prvak Republike Srpske. Zadovoljan sam svojom igrom. Koncentracija, ta psihofizička energija je bila baš onako kako je i dovoljna, kao što sam i pokušavao da postignem na ovom šampionatu. Svoj cilj sam ostvario i jako sam srećan što sam opet šampion Republike Srpske. Na šampionatu su učestvovali velemajstor Dalibor Stojanović, olimpijski reprezentativac u kome sam imao najveću konkurenciju, Vlado Narančić, isto seniorski šampion Republike Srpske i još par dosta ovako dobrih igrača koji su budućnost šaha Republike Srpske. Ovo prvenstvo održano je u Prijedoru u organizaciji Šahovskog saveza Republike Srpske, a po prvi put istovremeno u muškoj i ženskoj konkurenciji. Dva najbolja velemajstora u Republici Srpskoj, velemajstor Dalibor Stojanović, sedmorostruki olimpijski reprezentativac i Miodrag Savić, oni su tu s nama. Šahovski savez Republike Srpske na čelu sa predsjednikom Kovačem, izvršnim odborom, obezbijedio fantastičan nagradni fond od 5.000 maraka. U šahovskom klubu Rudar Prijedor, koji je bio domaćin prvenstva, ponosni su što je upravo grad na Sani odabran za održavanje ovog značajnog sportskog događaja. Ovo je prvi put od kako se igra šah na ovim prostorima da smo objedinili šampionat i dama i muškaraca. Pored toga tu su bili i veterani i bili su juniori. Nama je drago što je Prijedor izabran. Izabran je zato što su naše dame u ovoj godini bile prve u Republici Srpskoj. Pokrovitelj prvenstva je predsjednica Republike Srpske. Učestovalo je 43 takmičara. Nagrade i pehare pobjednicima uručio je zamjenik gradonačelnika Prijedora Žarko Kovačević. Turnir će se rejtingovati u muškoj konkurenciji za FIDE rejting listu, a u ženskoj kod FIDE za listu u ubrzanom šahu. Pogledajte kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Poštovani gledaoci, ovo su još jednom najvažnije vijesti dana. U Prijedoru na snazi predizborna tišina. Služen parastos za 100 poginulih i preminulih rudara. U Srpskoj 10 preminulih, jedna osoba iz Prijedora. Prestižna nagrada kapetan Miša Anastasijević prijedorskom privredniku Goranu Bojiću. Brzom intervencijom vatrogasaca ugašena 2 požara. Završeno 20. seniorsko prvenstvo u šahu. Hvala vam što ste i ove subote bili sa nama. Prijatno večer i ostanite uz program Televizije Prijedor.